Osam najboljih filmova sa prošlogodišnjeg repertoara poznatog Beogradskog filmskog festivala Slobodna zona, pored 40 gradova i mesta širom Srbije, biće prikazano i u opštini Novi Bečej. Naime, Kancelarija za mlade opštine Novi Bečej će u saradnji sa Slobodnom zonom tokom maja i juna u okviru 11. turneja ovog festivala organizovati projekcije izabranih filmova u svim naseljenim mestima opštine. Prvi film koji će filmski sladokusci u Novom Bečeju imati priliku da pogledaju jeste film Pavla Larraina, Neruda, sa čuvenim Gaelom Garciom Bernalom u naslovnoj ulozi, koji će biti prikazan u četvrtak 11. maja u 20 časova u prostorijama Kancelarije za mlade koja se nalazi u zgradi Stare Vranjevačke opštine. Film Neruda, koji je otvorio prošlogodišnji festival Slobodne zone u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, prema rečima reditelja Pavla Larraina, predstavlja antibiografsko delo, smešteno u 1948. godinu, u kojoj najpoznatiji čileanski pesnik, diplomata i nobelovac, Pablo Neruda, zbog javnog i oštrog protivljanja tadašnjem predsedniku Gabrielu Gonzalesu Videli, po prvi put postaje zvanični državni neprijatelj. Gael Garcia Bernal tumači ulogu policijskog inspektora koji ga tom prilikom progoni. Gledanje filmova u okviru turneje Slobodne zone je besplatno.